Javno preduzeće Direkcija za izgradnju opštine Bačka Palanka je tokom februara 2011. godine izvršila probna geodetska snimanja profila ulica u jednom delu grada najnovijom mobile mapping tehnologijom. Planski razvoj urbanih naselja je odavno prestao da bude samo potreba, on je na neki način sada i preduslov i okvir za razvoj bilo koje urbane sredine. Stvarne potrebe nameću jedan brz ritam donošenja odluka i naročito planske dokumentacije, što u posljednje vreme pokazalo se nije u najvećem saglasju sa zakonskom regulativom. Neke od savremenih geodetskih tehnologija obezbeđuju veoma brzu akviziciju prostornih podataka relevantnih za sve te analize i za planiranje prostornog uređenja. Ono što treba reći da uvođenje samih novih tehnologija, informacionih tehnologija i intenziviranje opšte prirodne aktivnosti, a posebno u oblastima građevinarstva, telekomunikacija, saobraćaja, stvara jednu potrebu za ažurnim i kvalitetnim prostornim podacima. Javno preduzeće Direkcije izgradnje opštine Bačka Palanka je u cilju potpune kvalitetne regulacije i saobraćajne infrastrukture, inventarisanje i uređenje horizontalne, vertikalne svetlosti, saobraćajne signalizacije, ulične rasvete, rasporeda i pregleda eksploatacije elemenata vodovodne, telefonske, gasovodne i elektro infrastrukture, izvršilo snimanje u koridorima u gradskom reonu u dužini oko 100 km posebnom geodetskom mobile mapping tehnologijom, koja je trenutno najsavremeniji metod prikupljanja geopodataka sa stanovišta brzine i sa stanovišta količine podataka. Na taj način došlo se do jedne realne slike sa terena o stanju i eksploataciji elemenata infrastrukture grada sa mogućnošću višestruke analize kada se radi o pomenutim oblastima. Mobile mapping je trenutno najefikasniji metod prikupljanja podataka za geografski informacioni sistem GIS, gde je položaj svakog objekta određen i sračunaca odgovarajućih snimaka i serije snimaka sačinjenih duž trase kretanja automobila opremljenog najsavremenijim geodetskim mernim instrumentima. Na taj način se dobijaju 360 stepenski panoramski snimci i stvara potpuno realna slika okoline sa mogućnošću preciznog merenja u urbanoj sredini, kao što su centralne zone gradova sa visokim zgradama, površine pokrivene gustim lišćem, tuneli ili druge površine gde je otežan rad standardne GPS tehnologije. Tu dobra saradnje ogledao se kroz različite vrste projekata koje smo za ove 4 godine uspeli da realizujemo, pre svega sa predstavnicima gradske direkcije za izgradnje opštine Bačka Palanka. Tako da je ta saradnja rezultirala i projektima poput izrade ortofoto, digitalne ortofoto podloge cele Bačke Palanke, ali i projektima poput studije opravdanosti obnove katastarskog premera, i to je pravi kuriozitet, pošto je to prva i jedina studija opravdanosti geodetskoj struci koja je do sada urađena, ali i ta saradnja se ogledala projektima koji su bili i kuriozitet u regionu, poput izrade podloga mobile mapping sistemom, gde je virtualno predstavljen ceo grad, cijela teritorija
tačno opština Bačka Palanka. Položaj svakog kartiranog objekta, elementa, zgrade, saobraćajnih znakova, uličnih svetiljki, stubova javne rasvete ili drugih objekata se automatski računaju sa najmanje dva snimka. Sve to se radi sa velikom tačnošću. Obrađeni podaci se smeštaju u bazu podataka. Svi snimljeni objekti su georeferencirani, to jest njihov položaj je određen u državnom koordinatnom sistemu i kao takav upotrebljiv je za dalju obradu. Pored toga, mobil mapping pruža dodatne mogućnosti i nalazi veliku primjenu u kartiranju uličnih objekata, saobraćajnih znakova, vertikalne, horizontalne svetlosti, signalizacije, javne rasvete, šahtova, vodovodnih ventila, zatim je veoma pogodno za praćenje građevinskih radova, za inventar izvedenih radova, za upravljanje nepokretnostima i ono što je zanimljivo posebno u pružanju pouzdanih podataka za spasilačke vatrogasne službe unutrašnjih poslova prilikom nekih kriznih situacija. Također moguće je brzo kartiranje fasada zgrada i njihovih lokacija i stanja u kojem se nalaze. Naravno da posle ovoga sledi posle prikupljanja svih ovih podataka sledi njihovo integrisanje sa već urađenim prostornim podacima kao što je ortofoto snimak ili avionski snimak koji se nalazi ovdje iza mene i sa katastarskim podlogama, a sve u cilju efektnijeg i ekonomičnijeg izrade planske dokumentacije, projektne dokumentacije kao i unapređenja evidencije postojeće infrastrukture. Ovo je prema rečima stručnjaka iz firme Geodis iz Brna, Čehoslovačka, koja je izvršila probna snimanja, jedan od prvih primjera u Srbiji da je lokalna samouprava prepoznala i počela praktičnu primjenu najsavremenije tehnologije, koja je posebno značajna za rad institucija koje upravljaju javnim dobrima poput organa državne uprave, MUP-a, vatrogasne službe, koje ove podatke koriste u svom svakodnevnom radu, planiranju aktivnosti, kao i u vanrednim situacijama. Od primjene savremenih tehnologija koje se koriste u današnje vrijeme u geodetskim radovima, to je integrisan sistem svedenja kamera, GPS uređaja, laserskih skenera i još nekakvih drugih komponenti koji ulaze u nekakvu integralnu tehnologiju, mernu tehnologiju i proizvod mobil mapping sistema je praktično sferna fotografija, odnosno georeferencijan video materijal i 3D laserski oblak tačka. Primjena proizvoda rada ovog sistema je multidisciplinarna ili multifunkcionalna. Potpuna virtualizacija ili potpuna georeferencirana virtualna slika grada je nešto što različitom broju ili setu korisnika pruža potpunu prostornu predstavu o svim entitetima koji se nalaze u našem okruženju. Samim tim, ta tehnologija omogućava i velikom broju korisnika ekstrakciju različitih vrsta prostornih podataka i jednu potpunu novu dimenziju u funkciji gazdovanja prirodnom sredinom, odnosno prostorom kojim se okružuje. Mobile mapping sistem nudi veliku primjenu u kartiranju uličnih objekata, saobraćajni znaci, ivičnjaci, stubovi javne rasvete, šahtovi, vodovodni ventili, hidranske mreže i sl., praćenju građevinskih konstrukcija, održavanju putne infrastrukture, inventaru saobraćajne signalizacije, registraciji izvedenih radova, upravljanju nepokretnostima, brzom kartiranju fasada zgrada, njihovih lokacija i stanja, pružanju pouzdanih podataka za spasilačke, vatrogasne i službe unutrašnjih poslova u slučaju kriznih situacija. Bitan segment u daljem radu Direkcije za izgradnju opštine predstavlja umrežavanje baze podataka, te shodno toj ideji u prethodnom periodu izvršena konsolidacija postojećeg data sistema. U Bačkoj Palanci je stvorena jedna osnova, baza koja daje temelj za razvoj data centra, ne samo Direkcije za izgradnju, nego i svih svojih katastara i filijala koje već ima Direkcija za izgradnju i temelj za sutra za osnivanje
centralnog data centra koji će u nekoj budućnosti moći da obslužuje sve svoje katastre. Stvaranjem osnovne baze podataka u Direkciji za izgradnju opštine stvoreni su preduslovi za dalje umrežavanje i širenje baze podataka. Ovim se stvaraju preduslovi za uštedu ljudskih i materijalnih resursa te perspektiva da bitni servisi u gradu poput vatrogasaca, policije, katastra, raznih filijala kao i mnogi drugi funkcionišu uzajamno povezani na mnogo kvalitetniji, bolji i brži način. Sam sistem je napravljen tako da pravi velike uštede po pitanju administracije, struje, utrošenih resursa, a pored toga jednostavno centralizacijom tog data centra tu se javiti nove uštede. Znači prosto nema više potrebe sad svaki katastar ili filijala, kako god se već zove, da ima sopstveni data centar, sve se nalazi na centralnoj lokaciji, gdje je sve u velikoj meri zaštićeno od raznoraznih otkaza, velike stepene redundanse i mnogo veća pouzdanost samog data centra nego što je bio slučaj implementacije ovog projekta. Sistem ima mogućnost opsluživanja važnih servisa unutar grada poput svetlosne signalizacije na semaforima, ulične rasvete, snimanje, kontrolu i video nadzor raskrsnica, kao i druge mogućnosti. Prikupljenje prostornih podataka svakako nije moguće bez jednog pouzdanog i efikasnog IT okruženja koje će moći da isprati sve to i pomogne u gazdovanju poverenim resursima. Svakako da uvođenje geoinformacijonog sistema i SAUS sistema upravljanja saobraćajem nisu bili mogući sa postojećom IT strukturom. Mi smo se tu susreli sa velikim brojem problema zaostalog hardvera i postojeće serverske infrastrukture, tako da je jedina izgradnja novog virtualizovanog data centra bila opcija koja rešava sve naše probleme i zahteve, a usto smanjile troškove održavanja i uštedu i ostvarile određene uštede u električnoj energiji. Velika količina prostornih podataka i povezanosti sa GIS aplikacijama je veoma bitna karakteristika MMS-a jer omogućava generisanje novih prostornih baza podataka ili ažuriranje postojećih koje treba da budu osnova za planiranje saobraćaja, infrastrukture i gradskog planiranja. Plan javnog preduzeća Direkcija za izgradnju opštine Bačka Palanka je da u narednom periodu izvrši snimanja svih ulica u gradu i integriše ih sa ortofoto snimkom i digitalnim modelom terena koji su urađeni ranije, a sve u cilju efektnije i ekonomičnije izrade planske i projektne dokumentacije, kao i unapređenja evidencije i praćenja postojeće infrastrukture.